Pravo na besplatnu rehabilitaciju u zdravstveno-stacionarnim ustanovama i banjsko-klimatskim lečilištima u trajanju od 10 dana imaju korisnici starosnih, invalidskih i porodičnih penzija. Prijave se podnose do 2. marta tekuće godine u Udruženju penzionera. Kao svake godine, pa i ove godine, PIO fond je raspisao oglas za dodelu besplatnih banja. Znači, visina ove godine je 37.809 dinara, znači, to je visina cenzus. Iznad toga ne može, ispod toga može svi. S tim da nisu koristili banje u 2020. 2021. 2022. Znači, svi koji nisu koristili, oni će ići. Da li će ove godine svi ili iduće godine, uglavnom će brzo se izredati. Znači, ovi ne mogu. Šta treba od prijave? Treba zadnji ček od penzije, dokaz, to je znači dokaz u visini penzije i dokaz ako neko posjeduje slučajno neku penziju iz inostranstva i to mora da uzme od banke da donese. Pored posljednjeg penzionog čeka može se podneti i medicinska dokumentacija koja se ne boduje, već služi samo kao orijentir komisiji pri odabiru banje. Najviše bodova nosi znači starost i koliko je godina u penziji, znači to najviše godine, ako onaj baš jedne godine, tek ove godine otišu u penziju, on će morati da se čeka malo, ali oni koji je duže u penziji, više bodova. Za svaku godinu provedenu u penziji ima po jedan bod, znači koje 30 godina, već u penziji ima 30 bodova itd. Na području opštine Gornji Milanovac ukupno je 11.000 penzionera, od tog broja člansku kartu udruženja posjeduje 3.100 penzionera. Mnogi od penzionera i bez obzira na dužinu penzionog veka još nisu nijednom dobili pravo na besplatan boravak u banjskim centrima. Nosila sam, evo 15 godina sam u penziji, pa nosila sam svake godine, nikako nisam dobila i sad sam ne dobila. Znači, penzija je sutra pola 30. A recite nam, pored penzionog čeka, da li podnosite i medicinsku dokumentaciju? Sve sam podnosila. Ja isto nisam dobila, nikad vraćala. 23.000 imam penziju. Ovo sam dobila u preporuku od jera. Prošle godine nisam i prepošla nisam. Koju ćete banju sada navesti? Kada navedem tri banje, pa koju ću sad? Da li Ivanjicu i ne znam nija koje tako. Ovo pravo prošle godine ostvarilo je 130 penzionera sa područja opštine Gornji Milanovac. Broj penzionera koji će ove godine ići na besplatan oporavak u banje Srbije biće poznat polovinom marta meseca. Rang lista penzionera biće istaknuta na oglasnoj tabli Udruženja penzionera.